Odsek Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu organizovao je diskusiju povodom početka realizacije projekta Culture Breeding Festival koji finansira Republika Bugarska. Projekat ima za cilj da okupi mlade svih nacionalnosti i sve obrazovne institucije sa teritorije Pirotskog okruga i pokrene festival dečijeg dramskog stvaralaštva, kao i da pokrene zajedničke kulturne aktivnosti. Prema rečima šefa Odseka Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu Emilije Popović, Republika Bugarska je prepoznala rada Akademije koja vodi računa i brine o deci i razvoju mladih. Sama realizacija podrazumijeva izradu scene, lutke, a kao kraj ili benefit ovog projekta biće jedan lep dečiji festival dramskog stvaralaštva na kome će učestvovati svi oni koji to požele, odnosno koji se uključe u dramske, scenske, muzičke, likovne i ostale radionice koje organizujemo u okviru projekta. Ono što je naša delatnost, to je razvoj dečijeg stvaralaštva i razvoj dece u svim aspektima, naročito na predškolskom uzrastu. Ovo je prvi projekat koji Akademija realizuje sa Bugarskom. Okruglom stolu prisustvovali su predstavnici lokalnih i regionalnih samouprava, Bugarskog konzulata i obrazovnih institucija okruga. Konzul Bugarske u Srbiji Dmitar Canev rekao je da je ovo važan projekat za nastavak dobrih odnosa dveju zemalja i proširenje delatnosti rada Akademije. Očekuje da projekat bude uspešno realizovan. Radujem se što za poredan put sam u Pirot, pak po jedan hubav povod. Radujem se što sam ponovo u Pirotu lepim povodom. Počinjemo realizaciju projekta sa Akademijom u Pirotu. Ovaj projekat finansira Ministarstvo spoljnih poslova Republike Bugarske. Svake godine se realizuju projekti u Srbiji koje finansira naša zemlja. Ova saradnja je važna za razvoj civilnog društva, za razvoj obrazovanja, kulture i nevladinog sektora s ciljem poštovanja evropskih vrednosti. Civilno društvo, na građansko opštevo u Srbiji. U Akademiji kažu da je predviđeno da projekat bude realizovan sredinom 2024. godine.